Dobro jutro svima. Najljepše hvala organizatorima na pozivu I izvinjenje zbog nemogućnosti da prisustvujem konferenciji. Moje današnje izlaganje će ilustrovati kako uključiti klimatske promjene u analize upravljanja hidroenergetskim sistemima. U ovom istraživačkom radu sistem Uvac Lim je odabran kao primjer, a kao metod za analizu upravljanja sistemom je korišćen metod simulacije dinamike sistema. Rad na ovom istraživanju je finansiran kao deo kolaboracionog projekta Kanadske nacionalne fondacije za istraživanje u prirodnim I inženjerskim naukama I reosiguravajućeg društva Schoser. Glavni saradnik, dr. Milan Stojković, je radio na ovom istraživanju kao postdoktorant u mojoj istraživačkoj grupi. Rezultati našeg zajedničkog rada su objavljeni I zainteresovani mogu oba rada dobiti posjetom mojoj internet stranici www.slobodansimonović.com. Ja volim da započnem predavanje zaključcima. Glavne poruke ovog predavanja su sljedeće. Simulacijni pristup dinamičkom modeliranju kompleksnih hidroenergetskih sistema je uspješno primijenjen u ovom istraživanju I testiran koristeći primjer sistema Uvac Lim u Srbiji. Metodologija koja je razvijena I primijenjena u ovom radu je doprinos standardizaciji postupka za analizu utjecaja klimatskih promjena na vodoprivredne, kompleksne vodoprivredne sisteme. Razvijena metodologija uključuje I kvantifikaciju neizvesnosti. Rezultati primjene na sistem Uvac Lim su pokazali da promjene u godišnjoj proizvodnji hidroenergije se kreću između minus 3,5% do plus 17,5%, a promjene u sezonskoj proizvodnji energije između minus 2,8% I minus 33,6%. Kao primarni izvor neizvesnosti identifikovan je metod za korekciju pristrasnosti. Na drugom mjestu se sa 53,5% učešća u ukupnoj neizvesnosti, a na drugom mjestu se nalazi izbor klimatskih modela sa oko 40,6% utjecaja na ukupnu neizvesnost. Na bazi ovih rezultata fokus budućeg rada trebalo bi usmjeriti na dodatne izbore neizvesnosti po mom mišljenju, naročito one koji su vezani za planiranje rada akumulacija I na strukturu hidrološkog modela koji je korišćen za transformaciju padavina u oticaj. Predavanje će početi kratkim uvodnim napomenama, zatim ću posvetiti pažnju procesu za analizu utjecaja klimatskih promjena na hidroenergetski sistem I na kraju prikazati neke od rezultata dobijene na sistemu Uvac Lim. Karakter klimatskih promjena je veoma kompleksan. One izazivaju brojne posljedice od porasta temperature ili globalnog zagrijavanja, promjene režima padavina, frekvencije I intenziteta, porast nivoa mora, povećanje kiselosti okeana, topljenje polarnih kapa I glečera, povećanje frekvencije I intenziteta ekstremnih događaja I brojne posljedice po biljni I životinjski svijet. Klimatske promjene imaju složen I povezan odnos sa proizvodnjom hidroelektrične energije. Prvenstveno, ukupna količina raspoložive vode. Promjena režima padavina menja dinamiku raspoloživih voda koje čine dotok u akumulaciju hidroelektrana. Zatim, smanjenje snežnog pokrivača, povećana temperatura uzrokuje
ranije otapanje snega u planinskim krajevima i time utiče na promene oticaja u vremenu koji je na raspolaganju za hidroenergetsku proizvodnju. Varijabilnost proticaja, neregularnost i teškoće u predviđanju proticaja usled promene režima padavina održavaju predviđanje i optimizaciju proizvodnje hidroenergetske energije. Suše, povećanje učestalosti intenzitet suša može dovesti do nižih nivoa vode u rezervoarima, smanjujući dostupnu vodu potrebnu za proizvodnju električne energije. Povećanje evaporacije ili više temperature mogu uzrokovati povećanje evaporacije iz rezervoara, dodatno smanjujući ukupnu vodu za proizvodnju električne energije. Režim akumulacije ili taloženje nanosa. Promenjeni uzroci oticaja vode mogu uticati na transport nanosa, potencijalno dovodeći do povećane akumulacije na rezervoarima, što umanjuje ukupnu zaprimljenu vode koja je na raspolaganju za druge namene. Ekstremni vremenski događaj. Intenzivirane oluje, intenzivne padavine mogu rezultirati brzim dotokom vode u rezervoare, potencijalno izazivajući operativne probleme i potrebu za nagljem ispuštenje vode koje se ne podudaraju sa potrebama za električnu proizvodnju, elektroenergetsku proizvodnju. Kao najznačajniji uticaj klimatskih promjena na hidroelektrane, ja bih identifikovao gubitak zapremine ili kapaciteta za skladištenje. Povećana količina nanosa, smanjene ukupne količine vode mogu uticati i efektivno na smanjenje zapremine za skladištenje vode u rezervoarima i na taj način utičući na mogućnost skladištenja vode i za proizvodnju električne energije. Zatim imamo smanjenje efikasnosti, promenjivost raspoložive vode i izmenjena dinamika protoka može dovesti do suboptimalnog rada hidroelektrana, potencijalno smanjujući njihovu ukupnu efikasnost i proizvodnju. Imamo ranjivost infrastrukture. Infrastruktura hidroelektrane može biti osjetljiva i podložna oštećenju od ekstremnih vremenskih događaja poput poplava, što dovodi do prekida rada i povećanih dodatnih troškova. Regulatorne promjene. Promjene u raspoloživoj vodi i ekološkim uslovima mogu zahtevati prilagođavanje regulative koja kontroliše rad hidroelektrana kako bi se obezbedili ekološki i društveno održivi uslovi. I ekonomske posljedice, fluktuacije u proizvodnji hidroelektrane energije uslovljene klimatskim faktorima mogu uticati na stabilnost snabdevanja energijom i samim tim i na cene energije, što definitivno utiče na energetska tržišta i ekonomiju i šire na ekonomiju. I na kraju neki od izazova prilagođavanja. Klimatske promjene uzrokovani uticaj na hidroelektrane zahtevaju strategije prilagođavanja koje mogu uključivati promjene u proizvodnji, unapređenje infrastrukture, uvođenje alternativnih izvora energije kako bi se obezbedilo pozitivno snabdevanje potrošača energijom. Svi ovi uticaji naglašavaju složen i povezan odnos između klimatskih promjena i proizvodnje hidroelektrične energije, ističući potrebu za sveobuhvatnim planiranjem i definitivno inovativnim strategijama za prilagođavanje na promjene klimatskih uslova. Kako sada sve ove... Znači, kao što smo vidjeli, utjecaji klimatskih promjena na hidroenergetsku proizvodnju su brojni i veoma kompleksni. Pitanje koje je pred nama i koje smo mi pokušali kroz ovaj rad da odgovorimo jeste kako uključiti klimatske promjene u planiranje proizvodnje hidroelektrične energije i upravljanje hidroenergetskim sistemima. Naš predlog je korištenje simulacionog pristupa koji se bazira na većem broju scenarija uticaja klime,
na hidroenergetsku proizvodnju. Literatura ukazuje da se Srbija nalazi u području i predstavlja jednu od zemalja koje su najpodložnije negativnim efektima klimatskih promjena što se tiče temperature i promjene režime, padavina, količine i distribucije padavine. Tako da metodologija koja je razvijena i primenjena na većem broju vodoprivrednih studija u Kanadi i adaptirana na hidroenergetske sisteme u ovom radu koristi klimatske modele, regionalne klimatske modele i informacije o temperaturi i padavinama iz njih. Zatim u drugom koraku metoda koristi tehnike za korekciju pristrasnosti, čiji je zadatak da transformišu padavine dobijene i padavine i temperaturu dobijene klimatskim modelima i prilagodi ih što je moguće više osmotrenim podacima, pri čemu se eliminiše pristrasnost klimatskih modela. Pošto se koristi najčešće u analizama veći broj klimatskih modela, sugestije IPCC su da se na neki način ti modeli iskombinuju kako bi se dobio jedan ansambl i analize da se provodile sa vrednostima ansambla. Mi smo u ovom postupku isto uključili metode koje osrednjavaju vrednosti dobijene iz različitih klimatskih modela, u našem slučaju ova tri klimatska, regionalna klimatska modela. I te metode su relativno jednostavne, mi smo koristili srednju vrednost i neku ponderisanu vrednost koja daje težine različitim modelima. U sljedećem koraku se koriste scenariji za emisiju gasova staklene bašte. Ti scenariji su od vrlo velikog značaja i svi klimatski modeli se simuliraju za različite scenarije. IPCC, Internacionalni panel za klimatske promjene, je glavni inicijator i razvoja različitih scenarija koje se zatim preporučuju za korištenje sa različitim klimatskim modelima, za simulaciju različitih klimatskih modela. Početne grupe scenarija su bile vrlo jednostavne i na neki način pokušale da definišu kako će se svijet razvijati u sljedećem stoljeću, u ovom stoljeću i na taj način pomoći simulaciju i analizu raznoraznih klimatskih parametara. U drugoj fazi preporuke se malo detaljnije osvrću na trenutno stanje i fizičke karakteristike, odnosno koncentracije različitih gasova staklene bašte trenutno i kako su se mijenjale u bliskoj prošlosti, kako bi se zatim te informacije pretvorile u takozvane reprezentativne puteve koncentracija ili na engleskom representative concentration pathways. One su izražene u vatima po kvadratnom metru i danas u zadnjoj fazi IPCC preporučuje novi set scenarija SSPs koji predstavljaju zajedničke socioekonomske puteve razvoja ili shared socioeconomic pathways. U periodu kada smo mi radili na ovom projektu, RCP scenariji su bili preporučeni od strane ovog panela i ti su scenariji korišćeni kao što vidite u koloni 3. Po ovoj analizi, kombinaciji, znači tri klimatska modela, četiri metode za korekciju pristrasnosti, tri scenarija gasova staklene bašte i dve procedure za kombinovanje rezultata klimatskih modela, informacije o padavinama ulaze u hidrološki model koji zatim transformiše padavine i koristi temperaturu također i
generiše oticaje koji predstavljaju ulaz u metod sistemske dinamike ili model sistemske dinamike sistema u kome se vrši proračun hidroenergetske proizvodnje, ispuštanje iz akumulacija i sve ostale detaljne analize funkcionisanja sistema. Znači, da sumiram, ovo je jedan od najznačajnijih slajdova. Čitava metoda je bazirana, ili metodologija koju predlažemo je bazirana na simulaciji. Ona koristi klimatske modele, koristi metode za korekciju prisrsnosti, koristi scenarije emisije staklene bašte, koristi metode za kombinovanje informacija dobijenih iz klimatskih modela. I znači te klimatske informacije onda procesira kroz hidrološki i simulacioni model sistema kako bi transformisali prvo padavine u oticaj, a zatim iskoristili oticaj za proračun stanja, akumulacija u sistemu i ispuštanja iz akumulacija i hidroenergetske proizvodnje. Razvijena metodologija prikazana u prethodnoj diskusiji je u ovom radu primenjena na sistem Uvac Lim u Srbiji. Izvinite za korišćenje imena Radojnja, nismo bili potpuno upoznati. Kolega Vukosavić me je obavestio da je pravilan izgovor Radojnja. Uvac Lim sistem pokriva negde oko 3600 kvadratnih kilometara, uključuje 4 hidrauličke povezane akumulacije, Potpec na Limu, Uvac, Kokin Brod i Radojnja na Uvcu. Sistem ima više namena. Prvenstvena je proizvodnja hidroelektrične energije, sekundarna saniranje ekstremnih hidroloških uslova, naročito smanjenje poplavnih talasa. I treća je popravka kvaliteta vode u periodima malih proticaja. Proces primjene metodologije u ovom istraživanju je podređen odgovorima na četiri osnovna cilja. Prvi je razvoj simulacionog modela sistema, uvacim. Zatim analiza uticaja promjene klime na rezultate simulacije. I na kraju kvantifikovanje doprinosa svakog koraka metodologije ukupnoj neizvesnosti koja karakteriše rezultate analiza. Evo nekih osnovnih podataka o sistemu. Ja smatram da je ova publika sigurno dovoljno upoznata sa funkcionisanjem i ima informacije o ovom sistemu, tako da nećemo ulaziti u mnogo detalja. Najveća akumulacija je akumulacija Kokin Brod sa 209 miliona kubnih metara zapremine, dok akumulacija Uvac je druga po veličini. Ja mislim da je brana Kokin Brod još uvek najveća zemljena brana u Evropi sa visinom od 83 metra i njome se formira Zlatarsko jezero, čiju smo sliku videli nešto ranije na početku ovog predavanja, sablasne sliku. Nivoji Zlatarskog jezera imaju jako veliki raspon varijacije do 45 metara. Od svih brana u sistemu jedino je Potpec betonska brana sa 46 metara visine. Radojnja akumulacija je diverzionim tunelom dužine 8 km povezana sa hidroelektranom Bistrica. Četiri elektrane sistema su prikazane u drugoj tabeli. Potpec elektrana na Limu ima 3 turbine i instalisani kapacitet od 52 MW sa godišnjom proizvodnjom od 215 gigawatt sati.
Uvac i Kokin Brod imaju manju instalisanu snagu, dok hidroelektrana Bistrica ima dve turbine sa kapacitetom od 103 MW i godišnjom proizvodnjom od 370 GWh. Operativna pravila akumulacije su prikazana u trećem redu na ovom slajdu ili grafičkom prikazu. Akumulacije Uvac i Kokin Brod imaju unutragodišnju zapreminu ispod zone 2, jer distribucija unutragodišnjeg protoka zahteva dodatnu zapreminu. Ukoliko su akumulacije u zoni 3, ispuštanje je podešeno da odgovara maksimalnom kapacitetu turbina. Unutar zone 2 ispuštanja ne mogu prevazilaziti optimalne protice sa verovatnoćom od 50% za svaki mesec, a ispuštanja u zoni 1 se podešavaju da zadovolje potrebe, najčešće potrebe za održanje kvaliteta vode u vodovodima nizvodno od akumulacija. Ukoliko su akumulacije izvan zone 3, hidroelektrička proizvodnja prestaje i prelivi se koriste da redukuju zapreminu vode u akumulaciji. Radojnja i Potpec akumulacije, druga dva dijagrama u trećem redu, koriste takozvane standardna operativna pravila. Njihova aktivna zapremina je podeljena u skladu sa minimalnim, maksimalnim i normalnim operativnim nivoima. Simulacijni model sistema u OCLIM je razvijen koristeći softverski paket po imenu Vensim, je razvijen za modeliranje dinamike sistema. Modeliranje korišćenja ovom metodom se fokusira na reprezentaciju strukture kompleksnog sistema, znači svih elemenata i veza koje postoje između njih, zatim identifikaciju povratnih sprega koje su glavni mehanizam za dinamičko ponašanje sistema i na kraju simulaciju modela sistema. Struktura sistema se predstavlja kombinacijom četiri grafička objekta, tako da je programiranje vrlo jednostavno. Prvi grafički objekat čine akumulacije, pravougaonici na ovom grafikonu, ili stocks na engleskom, koje u stvari su reprezentacije promenljivih stanja. Drugi grafički objekat su protoci ili flows, na grafikonu ih vidite kao ulaze ili izlaze vezane za ove pravougaonike ili stocks, odnosno akumulacije. I njihova namjena je praženje ili punjenje akumulacija. Treći grafički objekat koji se koristi u programiranju su ove plave strelice ili arrows, koje u stvari pomažu da se povežu elementi strukture i na neki način koncipira u potpunosti, odnosno opiše u potpunosti struktura fizičkog sistema koji se modelira. Četvrti objekat predstavljaju takozvane pomoćne promenljive ili auxiliary variables, i one su u grafičkom predstavi na ovom slajdu, kao što vidite, predstavljene samo imenima promenljivih koje predstavljaju. One daju mogućnost da se kroz njih unose podaci, definišu matematičke relacije, da se unose parametri u modeli i sl. Zapremine akumulacije u sistemu UVAC-SLIM su odabrane kao glavne promenljive stanja u modelu, što znači da simulacija modela daje kao izlaz vrednosti svih promenljivih koje opisuju stanje sistema u određenom vremenskom momentu. Vremenski korak simulacije je jedan mesec. Akumuliranje vode u akumulacijama sistema je predstavljeno jednostavnom bilansnom jednačinom. U jednačini dotok, ispuštanje, gubici i
stanje, odnosno zapremene rezervoara u prethodnom vremenskom momentu, predstavljaju glavne elemente gde gubici su izražavaju ili opisuju kumulativne gubitke usled isparavanja i poniranja vode. U sistemu Uvac-Lim podaci o gubicima poniranja vode nisu na raspolaganju i zato nisu uključeni u model. Ispuštanje, outflows, iz akumulacije uključuje hidroenergetsku proizvodnju i vodu koja se preliva u slučaju visokih nivoa u akumulacijama sistema. Ispuštanje na raspolaganju za hidroenergetsku proizvodnju se određuje kao funkcija vremena i raspoloživog dotoka. Sezonski uticaj na razliku između potrebe za vodom za hidroenergetsku proizvodnju i raspoložive vode je u modelu simuliran koristeći time delay funkciju ili funkciju zakašenja koja je na raspolaganju u ovom softverskom paketu i slučajnu komponentu koja pokriva neizvesnosti u procesu formiranja i ispuštanja vode za hidroenergetsku proizvodnju. To bi bila jednačina 3. Hidroenergetska proizvodnja u megavatima proizvedene energije se proučava korišćenjem jednostavne relacije broj 4. Dotoci u akumulacije predstavljaju prirodne dotoke dobijene korišćenjem hidrološkog paketa HEC HMS. Paket predstavlja tradicionalni hidrološki model, sistem za modeliranje koji se koristi u zapadnoj Severnoj Americi u velikoj meri i napravljen je od strane hidrološkog inženjerskog centra u Davisu koji pripada američkoj vojsci. Da bismo ostvarili treći cilj istraživanja, kvantifikovali neizvesnost unetu svakim od koraka analize uticaja klime na hidroenergetsku proizvodnju sistema Uvac-Lim, odabran je pristup direktne varijanse, mislim u prevodu, gde se srednja vrijednost varijanse za bilo koju promenjivu y, koja može biti hidroenergetska proizvodnja, dotok, ispuštanje i tako dalje, određenog scenarija klimatskog modela, metode za korekciju prisutnosti ili scenarija emisije gasova staklene bašte, proračunava se varijansa sistemom 1 i na taj način unosi u analizu uticaj svakog od ovih koraka metode za unošenje klimatskih promjena u analizu hidroenergetske proizvodnje. Znači, prva jednačina u sistemu 1 bi predstavljala srednju varijansu za neku promenjivu y, koja je funkcija različite ulaznih podataka simuliranih korišćenjem različitih metoda, različitih klimatskih modela. Zatim drugoj jednačini se na isti način proračunavaju kao funkcija različitih metoda za analizu pristrasnosti i na kraju za scenarije emisije gasova staklene bašte. Proračuni promenjivih koje su odabrane i varijanse se zatim procesiraju i na kraju, korišćenjem sistema 4 koji se vidi na slajdu, se proračunava procenat učešća u ukupnoj neizvesnosti koji je formiran ili koji je formiran različitim koracima u postupku analize klimatskih promjena. Znači, prva relacija u sistemu 4 bi dala doprinos učešća u procentima ukupnoj neizvesnosti koja je posljedica izbora
klimatskih modela. Druga relacija bi dala procenat učešća u ukupnoj neizvesnosti koji je posljedica izbora metode za korekciju pristrasnosti. Preostali deo predavanja iskoristit ću da prikažem neke od rezultata primjene predložene metodologije na sistemu Uvac Lim. U prvom koraku je izvršena verifikacija simulacionog modela sistema, koristeći kao referentni period period između 1971. i 2000. godine. Rezultati simuliranja vrednosti dotoka, ispuštanja i hidroenergetske proizvodnje su upoređeni sa osmotrenim i pokazali su jako dobro poklapanje. Verifikovani simulacijni model sistema je zatim iskorišćen za dugoročnu predikciju režima rada ili ispuštanja iz sistema Uvac Lim i njegove hidroenergetske proizvodnje u uslovima izmenjene klime. Sedam kombinacija klimatskih modela, modela za korekciju pristrasnosti i metoda za osrednjavanje vrednosti su simulirani za istorijski i budući period. Istorijski referentni period je period od 1971. do 2000. a budući 2005. do 2055. Sedam kombinacija od tri klimatska modela, četiri modela za korekciju pristrasnosti i dve metode za osrednjavanje su simulirani pod tri različita scenarija emisije gasova staklene bašte RCP 2,6, 4,5 i 8,5. Relativna promjena u hidroenergetskoj proizvodnji, znači buduća upoređenja sa referentnom, je prikazana u tabeli za različite emisije, za različite scenarije emisije gasova staklene bašte. Tri scenarija zaslužuju malu diskusiju. Scenario 2,6 je scenario u kome se predviđa primjena mjera za mitigaciju klimatskih promjena koja bi vodila srednjem povećanju temperature do kraja veka od 2 stepena. Po mnogim analizama, merenjima i trenutnoj porastu globalne temperature, ovaj scenario je već daleko prevaziđen. Jednostavno nema mogućnosti i načina i mera koje bi mogle da dovedu da toga da temperatura do kraja veka poraste samo za 2 stepena. Scenario 4.5 je malo agresivniji i na neki način uključuje niz mera koje mogu da spreče emisiju ili smanje emisiju gasova staklene bašte. I kao što se vidi, rezultati ovog scenarija su u stvari se manifestuju u povećanju proizvodnje hidroenergetske energije na hidroelektranama Uvac, Kokin Brod i Bistrica i malo smanjenje na hidroelektrani Potpec. Treći scenario 8,5 je od posebne važnosti. Taj scenario je u stvari scenario koji se bazira na trenutnoj situaciji i našoj i internacionalnoj, nacionalnim i ostalim nemogućnostima da se dogovore, nađu i primene adekvatne mere koje bi smanjile emisiju gasova staklene bašte i time počele da utiču na proces usporavanja porasta temperature. Scenario 8,5 koji se naziva status quo scenario pokazuje da u sistemu Uvac Lim sve četiri hidroelektrane demonstriraju gubitak, odnosno smanjenje hidroenergetske proizvodnje. I zbog toga ja mislim da zaslužuje zasebnu pažnju. Sezonska varijacija proizvodnje struje prikazana sa ova četiri grafikona ispod tabele.
nije obuhvaćena rezultatima u tabeli, jer metode trajanja protoka koje su korištene ne mogu identifikovati sezonske promene. U ovom radu je simulacijni model iskorišćen za proračun sezonske proizvodnje hidroenergije. U modelu su proticaji kroz turbine simulirani korišćenjem, već sam pomenuo, time delay ili funkcije zakašnjenja i slučajne komponente. Iz prikazanih grafikona najizraženije promjene u sezonskoj proizvodnji hidroenergije su evidentirane za hidroelektrane Uvac i Potpec, prvi i četvrti grafikon. Prvi grafikon u drugom redu i drugi grafikon ili četvrti u posljednjem redu na ovom slajdu. Iz prikazanih grafikona se vidi da ove dve akumulacije dobijaju neregulisani dotok sa modifikovanom sezonskom distribucijom i porast od 1,6% do 20,3% u zimskom periodu, znači između januara i marta, i onda dramatičan pad proizvodnje od -2,8 do -33,6% u letnjem periodu između avgusta i septembra. I na kraju, rezultati analize neizvesnosti doprinosa svakog koraka predložene metode u analizi uticaja promjene klime na proizvodnju su sumirani u ovoj tabeli. Doprinos izbora klimatskog modela, znači RCMs, tri modela su korištena, je u granicama između 40% do 46%. Doprinos izbora metode za korekciju pristrasnosti je u granicama između 53 i 48% i doprinos izbora scenarija emisije je od najmanjeg uticaja u granicama između 5 i 6,5%. Znači, najznačajnija poruka iz ove analize je da metode koje se koriste za eliminisanje korekciju pristrasnosti ili bias correction unose najveću neizvesnost u ukupnu neizvesnost koja karakteriše rezultate primjene i analize uticaja klimatskih promjena na proizvodnju hidroenergetskog sistema. Ovaj rezultat se poklapa sa nekim, što je dosta interesantno, rezultatima analiza, sličnih analiza u Kanadi, naročito u zapadnom delu Kanade, gdje je veliki deo energetske proizvodnje iz hidropotencijala i veoma slični rezultati ilustruju da metode za korekciju pristrasnosti doprinose u najvećoj meri neizvesnosti analize. I to me dovodi do glavnih poruka i zaključaka ovog predavanja. Simulacijni pristup dinamičko modeliranje kompleksnih hidroenergetskih sistema je uspješno primijenjen u ovom istraživanju. Razvijena metodologija koja je primijenjena u ovom radu je, ja mislim, doprinos standardizaciji postupka za analizu utjecaja klimatskih promjena na vodoprivredne kompleksne vodoprivredne sisteme. Razvijena metodologija uključuje i kvantifikaciju neizvesnosti. Rezultati primjene metodologije na UVAC Lim sistem pokazuju da promjene u godišnjoj proizvodnji hidroenergije mogu da variraju između -3,5 do +0,17%, dok promjene u sezonskoj proizvodnji energije variraju u većem domenu od -2,8% do -33,6%. Najznačajniji doprinos neizvesnosti u ovoj metodologiji unosi metode za korekciju pristrasnosti,
negde oko 54% i na drugom mestu izbor klimatskih modela sa oko 41%. Najljepše se zahvaljujem na pažnji, izvinjavam za tehničke probleme. Za one koji su zainteresovani, svi radovi, studije i proizvodi istraživanja moje grupe su na raspolaganju na moje privatnoj internet stranici. Zahvaljujem se još jednom na pažnji, sa velikim zadovoljstvom sam spreman da odgovorim na pitanja ukoliko ih ima. Hvala.